Širenje Otomanskog carstva na Balkanski poluotok je, osim pomicanja političkih, prouzročilo i promjenu crkveno-upravnih granica. Tako je nastanak redovničke pokrajine Manje Braće, koja danas nosi naziv Slovenska Franjevačka provincija Svetoga križa, usko povezan s turskim osvajanjima. Tursko osvajanje Zapadnog Balkana je prouzročilo dijeljenje Bosanske vikarije, pramajke većine Franjevačkih provincija na području nekadašnje Jugoslavije. Bosanska vikarija je 1514. bila razdijeljena na vikariju Bosne Srebrene i vikariju Bosne Hrvatske. Potonja je 1517. bila proglašena provincijom. Vikarija Bosna Hrvatska Svetoga križa je u trenutku utemeljenja imala 45 samostana. Kroz nekoliko desetljeća, zbog turskih osvajanja, ostali su samo samostani u Senju i na Trsatu. Franjevci su se sklonili u zapadni dio Hrvatsko-Ugarskog kraljevstva, u Istru i u središnje Austrijske pokrajine. Nakon 1521. godine naselili su se u Radakovu, Brdovcu i Samoboru. Otamo su se već 1531. pred protestantima morali povući u Sveti Leonard u Kotarima. Početkom druge polovine 16. stoljeća susjedne provincije, Dalmatinska i Austrijska, prepustile su im samostane u Pazinu, Novom Mjestu i Ljubljani. Uz potporu nadvojvode Karla, braća su također se naselila i na Svetoj Gori kod Gorice. Turski poraz kod Siska 1595. pobjeda protureformacije i duh Tridentinskog sabora su pogodovali širenju redovništva i brojnih oblika pobožnosti značajnih za vrijeme baroka. Vrijeme od početka 17. stoljeća do Terezijanske obnove za provinciju Svetoga križa je vrijeme nepretrganog razvoja. Povećao se broj redovničkih kuća i članova provincije. Prema podacima koje je sakupio Fra Franjo Glavinić, provincijal i prvi pisac povijesti provincije, provincija je 1610. godine imala 60, a 1777. godine 431. člana. Već sredinom 17. stoljeća obnovljen je redovnički život u samostanima u Kamniku i Samoboru, iz koji su se Franjevci bili povukli za vrijeme snažnog širenja protestantizma. Članovi provincije su se tada naselili u Jaski, Nazarju, Karlovcu i Brežicama. Tada su utemeljili hospicije za bolesnu i onemoćalu braću u Istarskom Lovranu i u Solkanu. Provincija je širenjem postala i više nacionalna zajednica. To je uplivalo i na promjene njezinog naziva. Sjedište provincije je prvih desetljeća bilo na Trsatu, ono je sredinom 17. stoljeća preneseno u Ljubljanu. Svečana bogoslužja prigodom brojnih blagdana u to su vrijeme dopunjale dobro pripravljene propovjedi. Budući su se svećenici za svećeničku službu pripremali studirajući filozofiju i teologiju u samostanskim kućama za studij u Ljubljani, na Trsatu i Svetoj Gori, u Novom Mjestu, Klanjcu i Brežicama. Stečena naobrazba se mogla uspoređivati s naobrazbom kakvu se tada moglo steći na drugim europskim učilištima. Osim svećenika, dobru izobrazbu su imala i brojna druga braća, posebno ljekarnici i kirurzi. Među njima svakako treba spomenuti graditelje orgulja, slikare i kipare. Naročito su tirolski kipari svojim umjetninama ukrasili više samostanskih crkava. Diljem provincije, uz sve samostanske crkve i unutar samih crkava, krajem 17. stoljeća i kasnije postavljeni su putovi križa. Poznati barokni slikar Valentin Metzinger je svoje prve slike naslikao upravo za crkve provincije Svetog križa. Reforme Marije Terezije i Josipa II. Koje su se odnosile na crkveno područje snažno su se odrazile na život u provinciji Svetoga križa sve do druge polovine 19. stoljeća.
Među takvim reformama ističu se one koje se odnose na ograničavanje broja članova provincije, ukidanje redovničkog školstva, preuzimanje uprave na župama i ostalim pastoralnim djelatnostima, uključivanje redovnika u nastavu na pučkim školama, zatim na promjene granica provincije, te ukidanje bratovština i brojnih oblika pobožnosti. Ipak, usprkos takvim prilikama, Franjevci su zadržali brojne samostane tako što su prihvatili ključnu odluku o preuzimanju uprave na župama koje nisu bile daleko od pojedinih samostana. Kao učitelji i kateheti uključivali su se u obrazovanje mladih u mjesnim školama u Kamniku i Brežicama, a u Novom Mjestu i Karlovcu su vodili gimnaziju. Josip II. Je provinciju razdijelio na unutar austrijsku provinciju Svetoga Križa sa sjedištem u Ljubljani, te joj je priključio samostane u Gornjoj Štajerskoj i Koruškoj, a samostane hrvatskog dijela je pridružio primorskoj provinciji Svetoga Križa sa sjedištem u Karlovcu. Napoleonovim osvajanjima i utemeljenjem ilirskih provincija, obje su provincije, osim samostana u Nazariju i u Brežicama, ponovno bile udružene u jednu provinciju s novim nazivom Ilirska provincija Svetoga Križa. Nakon poraza Francuza i obnove Habsburške vladavine, provincija je opet zaživjela pod starim nazivom Hrvatsko-krajinska provincija Svetoga Križa. Toj provinciji nisu pripadali samostani u Brdovcu, Svetom Leonardu, Kotarima i u Senju. Tada je bio zatvoren i hospicij u Solkanu. Zbog ukidanja hodočašća na Svetu Goru, Franjevci su se preselili u Goricu, a otamo na Kostanjevicu kod Gorice. Ljubljanski biskup Jeglić je 1898. hodočasničko svetište Brezije prepustio Franjevcima na upravljanje. Za vrijeme provincijala Vendelina Vošnjaka 1900. godine nanovo je bila utemeljena hrvatska provincija Svetoga Čirila i Metoda. Toj su provinciji pripali samostani na Trsatu, u Karlovcu, Jaski, Samogoru i Klanjcu. Provincija Svetoga Križa sa sjedištem u Ljubljani se iste godine preimenovala u Krajinsku provinciju Svetoga Križa, a nakon završetka Prvog svjetskog rata u Slovensko-Frančiškansku provinciju Svetoga Križa. To je i današnji njezin naziv. Provinciji su 1900. godine bili pridruženi samostani Donje Štajerske, Maribor i Sveta Trojica u Slovenskim Goricama. Ponovno je zaživio samostanski život u samostanu na Svetoj Gori. Braći su bila povjerena hodočasnička svetišta Svete Višarije i Nova Štifta u Dolenjskoj. Nakon Prvog svjetskog rata, zbog talijanskog zaposjedanja zapadnog dijela Slovenije, provincija je izgubila redovničke kuće u Pazinu, na Svetoj Gori, na Kostanjevici kod Gorice i na Svetih Višarijah. Broj redovničkih kuća u provinciji, usprkos takvim prilikama, nije se promijenio. Nove su redovničke kuće bile sagrađene uz nove župne crkve u Ljubljani, na Viču, Šiški i Bežigradu. Drugi svjetski rat i poratni totalitarizam također su i slovenskim Franjevcima prouzročili stradanja. Njemački okupatori su ih među prvima prognali iz samostana u Brežicama, Nazariju, Mariboru, Svetoj Trojici te iz Kamnika i Brezija. Većina je braća iz Štajerske bila prognana u Hrvatsku, a iz Gorenske se povukla u Ljubljanu. Pojedina su braća tijekom rata bila zatvorena ili zatočena u Notranjskoj. Pred kraj Drugog svjetskog rata, provincijac je sa nekoliko braće povukao u Korušku, a potom su otišli među slovenske iseljenike. Najviše ih je otišlo u Sjedinjene Američke Države. Tamo je provincija od početka 20. stoljeća pa sve donedavno imala svoju kustodiju s više redovničkih kuća. Nakon Drugog svjetskog rata, samostani na Svetoj Gori, na Kostanjevici i u Pazinu su bili vraćeni slovenskoj provinciji, a kasnije joj je priključen i samostan u Strunjanu. S dalmatinskom provincijom je potom postignut sporazum o zamjeni samostana Pazin i Kopar. Koparski je samostan bio nacionaliziran i pretvoren u kaznionicu. Samostan u Brežicama je također bio nacionaliziran. Franjevci su nakon rata preuzeli župu Dobova nedaleko od Brežica u kojoj je do 2007. postojala i redovnička kuća. Slovenski su se Franjevci također vratili u župu Žabnice i na Svetu Višarije gdje su ostali do 1995. godine. Članovi provincije su, osim nabrojenih župa, duže ili kraće vrijeme upravljali s još nekim župama. Strunjan, sadašnjom katedralnom župom u Kopru i župom Prosek u Tršanskoj biskupiji.
Provincija sada u Sloveniji ima 13 samostana. Sveta Trojica u Slovenskim Goricama, Maribor, Nazarije, Kamnik, Brezje, u Ljubljani na Tromostovlju, Viču, u Šiški i Bežigradu, te samostane Sveta Gora, Kostanjevica kod Nove Gorice, Kopar, Novo Mjesto i jednu područnu kuću kod Nove Štifte u Dolenskoj. U Sjedinjenim Američkim Državama provincija još ima područne kuće u New Yorku i Johnstownu, te samostan u Lemontu gdje je sjedište Slovenskog vjerskog središta. Braća također vode i tri slovenska narodna i kulturna središta u Australiji, Sydney, Melbourne i Adelaida. Dvojica subraće djeluju kao misionari u Francuskoj Gvajani. Sva braća zajedno, u duhu redovničkih zavjeta, prije svega žele biti u službi Bogu, crkvi i narodu.